Nezaposlenost, loš kvalitet javnih usluga, korupcija te nepovoljno poslovno okruženje samo su neki od brojnih izazova sa kojima se Bosna i Hercegovina suočava. Posebno ugroženi su povratnici, pripadnici manjinskih zajednica, osobe s invaliditetom, stari građani, žene i mladi. Ipak, u posljednjih nekoliko godina, odgovorniji pristup jednog broja lokalnih vlasti doveo do značajnog poboljšanja kvalitete života stanovništva. Napredak je dobrim dijelom ostvaren kroz projekat Lokalni integrisani razvoj, inicijativu koju finansira Evropska unija, a realizuje UNDP u saradnji sa 20 lokalnih zajednica. Rezultati su vidljivi kroz nova radna mjesta, efikasniji rad lokalne samouprave te kvalitetniju komunalnu infrastrukturu. Kroz racionalizaciju nenamjenskog trošenja te mjere pametne štednje, gotovo 9 miliona maraka do sada je preusmjereno na razvojne projekte koji će rezultirati kvalitetnijim uslugama za građane. Do sada je oko 11 miliona konvertibilnih maraka uloženo u 49 implementiranih razvojnih projekata koji su već ponudili kvalitetnije usluge za više od 150.000 građana. To uključuje uvođenje vodovodne i kanalizacione mreže na 8 lokaliteta, izgradnju te adaptaciju 5 škola i vrtića, izgradnju i obnovu 4 sportske sale, uvođenje energetski efikasne javne rasvjete u 3 općine. Više od 1400 osoba angažovano je kroz investicije u poljoprivredu, javne radove te perspektivna mala i srednja preduzeća. Preko 600 njih je trajno zaposleno. Ulaganjem u opremu i zapošljavanje podržano je 71 preduzeće, a uz pomoć projekta pokrenuta su još 23. Ulaganjima u poljoprivredu, kroz podršku uzgoju genetski nemodificirane soje, ostvareno je oko 5 miliona konvertibilnih maraka u prihodima, dok je u velikoj mjeri suzbijeno štetno širenje genetski modificiranih sorti na sjeveru zemlje. S ciljem boljeg planiranja na lokalnom nivou, izrađeni su i dugoročni strateški dokumenti za 11 općina i gradova, koji će usmjeravati njihov razvoj u narednih 10 godina. Ovi rezultati i pozitivne iskustva projekta Lokalni integrisani razvoj pokazatelj su da i Bosna i Hercegovina ipak može puno bolje.